Realizacija projekta Employment is Nature, zapošljavanje u prirodi, jedan je od brojnih koraka lokalne uprave Žabljaka kojim žele zaustaviti odliv stanovništva, ali i doprinijeti lokalnom ekonomskom razvoju. Naime, projektom koji finansiraju Evropska unija i Ministarstvo rada i socijalnog staranja, pružena je mogućnost zaposlenja teže zapošljivih lica sa evidencije Biroa rada. Nosioci projekta su opština Žabljak i lokalna turistička organizacija, kaže asistentkinja na projektu Dijana Leković. Projekat vrijedan oko 120.000 eura finansira se od strane Evropske unije uz kofinansiranje vlade Crne Gore, gdje je učešće opštine Žabljak i turističke organizacije oko 18.000 eura. Međutim, ono što bih istakla jeste da opština i turistička organizacija, dakle projektni partneri, neće izdvajati posebna finansijska sredstva za to, već će učešće projektnih partnera biti iskazano kroz rad zaposlenih na projektu. U saradnji sa Birom, Centrom za socijalni rad i Lokalnim partnerstvom za zapošljavanje izabrani su polaznici obuka. Njih 12 iskazalo interesovanje, a za obuku organizovanu u martu angažovani su i treneri. Polaznici su imali pravo na naknadu u iznosu od 70 eura. Od prijavljenih polaznika 8 je obučeno za rad na mašinama za vunu, odnosno za proizvodnju proizvoda od vune. I te obuke nam je sprovodila gospođa Vesna Todorevski, koja je ekspert za revitalizaciju starih zanata, dok su obuke za izradu suvenira od drveta i kamena pohađalo je 9 lica. I te obuke je sprovodio Centar za obrazovanje odraslih algebra znanja iz Bosne i Hercegovine. Nakon završene obuke i izvještaja trenera, 6 lica je zasnovalo radni odnos na 13 mjeseci, gdje će prvih 7 mjeseci zarade biti finansirana iz sredstava projekta, a 6 će finansirati turistička organizacija koja će i biti nadležna za radionicu i suvenirnicu. Ja sam Knežević Vojka. Pozvali su me sa biroa za ovaj projekat i vrlo sam zadovoljna. Znala sam osnovno da pletem, ali usavršavam se kao sa ovim koleginicama i drago mi je i volim ovo što su osmislili da se ovo radi za nas, ove gospođe sa biroa, što nismo imali posla. Ja sam Kavečić Božana sa Žabljaka. Dugo sam godina radila u ugostiteljstvu, naporan je posao bio u kuhinji. I prije 2 godine sam napuštila taj posao, otišla sam na biro rada, tako da mislim da će uspjeti i suvenirnica i da se naš rad produži. Za sad smo zadovoljni, to na 13 mjeseci znači nam, nije naporno, ponovo ponavljam, zanimljivo je iz dana u dan, nešto novo doznaješ i tako nam je zanimljivo i druženje i pletenje i sve ostalo. Osim ovih lica koje su se zaposlili, 5 lica koje su prošli obuke imaće mogućnost samozapošljavanja kroz dodjelu grantova. Naime, kroz projekat je obezbijeđeno 25.000 eura, odnosno 5 grantova po 5.000 koja se mogu utrošiti za samozapošljavanje, ali da akcent bude revitalizacija prirodnih materijala i resursa. Predstoji nabavka dodatnih mašina za rad u radionici, mašine za pranje i češljanje vune, kao i CNC mašine za obradu drveta i kamena, kao i za magnete i privjeske. Tender vrijedan 37.000 eura je u toku i očekuju da će sve aktivnosti biti završene u narednih mjesec dana. U toku izrada idejnog rješenja za suvenirnicu, a za adaptaciju objekta na autobuskoj stanici, opština je izdvojila 30.000 eura. Očekuju da će radovi biti završeni do početka glavne turističke sezone.